Psalam 113. Hvalite sluge Gospodnje, hvalite ime Gospodnje. Da bude ime Gospodnje blagosloveno od sada i do vijeka. Od istoka sunčanoga do zapada da se slavi ime Gospodnje. Uzvišen je nad svima narodima Gospod. Svrh nebesa je slava njegova. Ko je kao Gospod Bog naš koji sjedi na visini, koji se sagiba da vidi što je na nebesima i na zemlji, koji iz praha podiže ubogoga i iz skala uzvišuje ništega i posađuje ga s knezovima u narodu njegovu. Od nerotkinje naseljava kuću, učinivše radosno majkom sinovima. Aleluja.